Udruženje je osnovano radi ostvarivanja određenih ciljeva, razvijanje i negovanje građanske samosvesti na kulturnim i humanim aktivnostima, ostvarivanje prava i olakšica kao i povezivanje sa srodnim unijama, savezima, udruženjima, odnosno nevladinim organizacijama, radi razmene iskustava i zajedničkog delovanja, ističe predsjednik ovog udruženja, mladi Mersudin Sinanović. Ovo je neki poseban dan kada naš region, odnosno grad, dobija jedno udruženje koje do sada nije postojalo, a koje je jako bitno, odnosno radi se o udruženju osobe sa amputacijama Novi Pazar koja deluje na celom regionu. Cilj udruženja jeste znači taj da se poboljšaju uslovi osobama sa amputacijom, to jest amputirci, takozvano skraćeno rečeno, da se poboljšaju njihovi uslovi života i da se pomogne u svim sferama sa kojima se oni sreću, sa problemima, odnosno da se uključe u savremeni život sa ostalim građanima. Regionalno udruženje osoba sa amputacijom poziva sve građane, odnosno sve amputirce ovog regiona, da se uključe i da aktivno doprinesu dobijanju boljih uslova i ostvarivanja određenih prava.